Vukotagovedarica naglašava da mu je stalo da SDS pokaže svoju hrabrost i odlučnost u kome moralni integriteti imaju posebno mjesto. Politika stranke nije polovna roba koju možete da pazarite na svakom buvljaku. Treba nam SDS koji jako dobro zna koliko je bitno i šta je to u stvari srpsko jedinstvo, ali isto tako jasno definiše sve pokušaje političkog jednoumlja. Treba nam onaj SDS koji će sopstvenim djelima pokazati da mu je interes naroda uvijek ispred interesa otuđenih grupa ili pojedinaca. Na pitanje šta ne valja u SDS-u, Govedarica je u intervju za Insider odgovorio: razara nas neprincipijelnost, a u stvari moramo da se u mnogom razlikujemo od naših nezaježljivih političkih protivnika. Primjera radi, ako mi kritikujemo lošu politiku zaduženja vlade Republike Srpske, tvrdeći da je pogubna za narod, kako onda opravdati identičan način ponašanja pojedinih načelnika opština koji pripadaju Srpskoj demokratskoj stranci? Ili recimo, ako smo svojevremeno tražili da se u Ustavu Republike Srpske definiše odredba da predsjednik Republike ne može biti predsjednik političke organizacije, kako onda objasniti narodu da i načelnici opština po istom principu mogu biti predsjednici lokalnih političkih partija? Kao što rekoh, moramo proći kroz ozbiljne reforme i postati moderna politička organizacija koja zna šta hoće, ali isto tako koja zna šta ne može i ne smije. Zbog čega je protiv saradnje sa SNSD-om, Govedarica kaže da je stvar vrlo jednostavna. Gledaju koliku korist mogu da izvuku za svoju političku partiju ili za sebe lično, onda ih ne interesuje koliku štetu mogu da naprave sopstvenom narodu. Zato što su nas podijelili na one koji nose značke Republike Srpske na svojim reverima i kao takve patriote mogu ama baš sve da rade i one druge, koji ne misle kao oni. Takvi su neprijatelji naroda. Broz je nekada govorio da je na tečajevima Kominterne naučio da je najopasniji neprijatelj u stvari unutrašnji neprijatelj, koga treba poraziti u etapama, jakom propagandom, terorom i strahom, progonom pa i likvidacijom, koja se legalizuje. Da li treba da slikovitim primjerima iz današnjice osvijetlim pojavu režima sa kojim smo se suočili? Na pitanje da li će Vukotagovedarica biti ponovo kandidat za predsjednika SDS-a, iako se to u ovom trenutku ne zna kada će se znati, Govedarica je diplomatski odgovorio: razumijem da postoje ljudi u stranci koji nisu zadovoljni sa mojim vođstvom, ali isto tako jako veliki broj ljudi u SDS-u, uključujući i mene, nije zadovoljan sa njihovim angažmanom, taktizerskim pristupom i neiskrenim odnosom prema stranci. Na kraju krajeva, svačiji rezultat je mjerljiv i vrlo lako je utvrditi ko je svojim radom iskreno bio za politiku promjena, a ko je ostavlja utisak političke ravnodušnosti. Zagovornik sam da se svi moramo okupiti oko jedne ličnosti koja je snažan autoritet i čiji politički integritet nadilazi stranački okvir SDS-a. Prema njegovim riječima, na tom putu ne smije da bude pogrešnih ljudi jer se pokazalo da sa takvim ne možete da dođete do cilja. Cilj je pobjeda i promjene svih ružnih navika aktuelne vlasti koje su u potpunosti razgradile srpsko nacionalno biće. Smatram da je ta ličnost koja bi mogla da nas sve sabere Mirko Šarović. I pored toga što imamo grupu koja je istakla Milana Miličevića, tako da će moja kandidatura zavisiti od razvoja događaja u narednim danima. On vjeruje da bi jedan kandidat na bazi svog velikog političkog iskustva i mudrosti, dodatno osnažen novom statutarnom pozicijom, mogao da amortizuje ostrašćenost pojedinaca, stranku konsoliduje, razvije njenu opozicionu borbenu gotovost, sve njene potencijale i pripremi je za pobjedu na lokalnim izborima koji su sljedeće godine u oktobru.